Banja Luka 2025 naziv je političkog programa SNSD-a za grad Banja Luka, kojeg je predstavio kandidat ove partije za gradonačelnika Igor Radojičić. Program se sastoji od 12 segmenata. Predstavljen je i nosilac odborničke liste za Skupštinu grada Srđan Amidžić, koji je istakao da će, ukoliko dobije povjerenje građana, raditi na sređivanju javnih financija. Kandidat SNSD-a za gradonačelnika Banja Luke Igor Radojičić kaže da će jedan od prioriteta biti skraćenje vremenskog roka prilikom izdavanja dokumenata i dozvola za građane i investitore. Pored toga najavljuje i reorganizaciju gradske uprave planiranu u dvije faze. Jedna faza već sa donošenjem budžeta za 2017. i druga nakon planirane eksterne validacije organizacije u gradskoj upravi i u javnom sektoru u cjelini, gdje bi nezavisna kuća sa strane izvršila procjenu unutrašnje organizacije optimalnog i efikasnog organizovanja i kada bismo vjerovatno od 1. januara 2018. mogli ići na drugu stepenicu unutrašnje reorganizacije. Nosilac odborničke liste je za Skupštinu grada Srđan Amidžić istakao je da bi se razvoj grada morao bazirati na stvaranju boljih uslova poslovanja. Posebnu pažnju usmjerit će na restrukturisanje postojećih zaduženja. Restrukturiranje na takav način da postojeća zaduženja grada Banja Luke budu na nižem nivou kroz smanjenje troškova zaduženja, odnosno kroz nalaženje izvora koji su povoljniji u odnosu na ove postojeće. Jedna od novina biće i uvođenje gradskog i pejzažnog arhitekte kojim bi Banja Luka zadržala epitet grada zelenila i dobila nove parkove i igrališta.